Dobro vam večer, poštovani gledaoci. Sledi pregled vesti za 14. jun. U zajedničkoj akciji policije i Ministarstva zdravlja u Srbiji je otkrivena i zaplenjena nova droga 800 puta jača od marihuane. Radi se o supstanci sintetičkom kanabinoidu, koji kod ljudi može da izazove teško oštećenje zdravlja, rekla je za Blic Jelena Janković, rukovodila Centra za rano upozorenje o novim psihoaktivnim supstancama u Ministarstvu zdravlja. Prema njenim rečima, kod nas će ova droga odmah biti stavljena na listu zabranjenih psihoaktivnih supstanci, a očekuje se da to učine i druge zemlje. Ova supstanca pripada grupi psihoaktivnih supstanci koje mogu izazvati teško oštećenje zdravlja ljudi. Sintetički kanabinoidi imaju 100 do 800 puta jače delovanje od kanabisa i javljaju se u obliku smole, belog praha, kristala, ulja, bivše mešavine, dodala je ona. U Evropskoj uniji su do danas prijavljene 134 vrste sintetičkih kanabinoida i to je najveća hemijska grupa koja se prati u sistemu ranog upozoravanja. Proizvode se najčešće u Kini i Indiji, ali se pakuju u Evropi, objašnjava Jankovićeva. Kako RTS saznaje, predsednik Srbije Aleksandar Vučić će sutra u 18 časova održati preskonferenciju u predsedništvu na kojoj se očekuje da će biti saopšteno ime mandatara za sastav nove vlade. Aleksandar Vučić je krajem maja izjavio da postoje opcije da tu funkciju preuzme neko iz Srpske napredne stranke, da novi predsednik vlade bude predsednik Socijalističke partije Srbije Ivica Dačić ili da premijerska funkcija pripadne nekoj nestranačkoj ličnosti. Sa ciljem da se izbegne gomilanje otpada pored kontejnera, ali i da izađu u susret građanima koji imaju problem sa odlaganjem kabastog otpada, u Staropazovačkom javnom komunalnom preduzeću Čistoća najavljuju tokom narednih mesec dana redovnu prolećnu akciju sakupljanja i odvoženja kabastog otpada, koja će biti sprovedena u svim naseljima opštine. Ostaci od kreveta, pokvareni frižideri i stari ormani često završavaju pored kontejnera, iako javno komunalno preduzeće Čistoća dva puta godišnje sprovodi ovu akciju. Akcija je besplatna i započinje 24. juna, kada će kabasti otpad biti sakupljan u Novoj Pazovi, Vojki i Krnješevcima, zatim 1. jula u Staroj Pazovi i Golubincima, dok će se 8. jula otpad odnositi u Starim i Novim Banovcima, naselju Banovci, Dunav, Belegišu i Surduku. Meštani su dužni da u pomenutim terminima pre 7 sati iznesu kabasti otpad, a na terenu će biti 8 ekipa sa kamionima i traktorima sa ukupno 40 radnika ovog preduzeća. Sledeća akcija ove vrste predviđena je na jesen. Povodom Svetskog dana davalaca krvi, Crveni krst opštine Stara Pazova nagradio je davaoce za 5, 10, 20, 30, 5, 50 i 75 davanja. Jubilarno davanje imalo je prošle godine njih 122 i njima je priznanja uručio Zdenko Gašić, član opštinskog veća. Prema statističkim podacima, opština Stara Pazova je u oblasti davalaštva krvi sa procentom od oko 3,15% na broj stanovnika, ali davalaca je sigurno više jer mnogi daju krv u većim centrima i samim tim nisu evidentirani kao davaoci u Pazovačkom Crvenom krstu. Iz Crvenog krsta napominju da su rezerve krvi u letnjoj sezoni uvek smanjene, a u Srbiji je dnevno potrebno oko 1000 jedinica krvi i upućuju poziv građanima da daju krv i preduprede tradicionalne letnje nestašice zaliha. Moći će to da učine već 29. juna, kada će akcija dobrovoljnog davalaštva krvi biti održana u Staroj Pazovi. Testom iz srpskog jezika danas je počeo završni ispit za osmake, a sreću je malim maturantima poželeo ministar prosvete Mladen Šarčević. Ministar Šarčević je rekao da je prvi put ove godine racionalno planiran broj đaka kada je u pitanju upis u srednje škole, tako da se pre svega vodilo računa o interesima dece. Šarčević je naveo da oko 69.000 osmaka polaže maturu, uključujući i đake sa Kosova i Metohije, gde su testovi juče stigli bez problema. U osnovnim školama u Staropazovačkoj opštini je prvi dan na polaganje završnog ispita izašlo 677 od 682 učenika osmog razreda. Mala matura traje 3 dana. Sutra će osmaci polagati test iz matematike, u petak kombinovani test koji se sastoji od pitanja iz 5 predmeta: biologije, hemije, fizike, istorije i geografije. Sunčan dan je pred nama. Jutarnja temperatura 14, dnevna 28 stepeni. U ovom pregledu vesti toliko. Vama hvala na pažnji i ostanite uz naš program. Prijatno večer.